Dobro vam dan, ja sam Aida Spahić iz centralne informativne emisije, između ostalog izdvajamo. Opći izbori u Bosni i Hercegovini biće održani 7. oktobra. Održani protesti nastavnika i učitelja u Sarajevu. Ministar Kazazović poručio, za nastavnike nudimo smanjenje norme i 22 učenika u razredu, ali sindikat odbija. INSKO u izvještaju Ujedinjenim narodima. Bosna i Hercegovina ne provodi sudske odluke, vlast u krizi i ratna retorika. Ambasadorica Kormak poručila, vladavina zakona najvažniji okvir za uspješnu budućnost Bosne i Hercegovine. Centralna izborna komisija Bosne i Hercegovine raspisala je opće izbore koji će biti održani u nedjelju 7. oktobra ove godine i na kojim će pravo glasa imati više od 3,3 miliona građana. Izbori će koštati blizu 8 miliona maraka, a napravljena su i poboljšanja u glasačkom procesu. Građani će imati priliku glasati za članove predsjedništva Bosne i Hercegovine, predstavnički dom parlamenta Bosne i Hercegovine, predstavnički dom federacije Bosne i Hercegovine, Narodnu skupštinu Republike Srpske, predsjednika i potpredsjednika Republike Srpske i skupštine kantona u federaciji. Od danas i politički subjekti u Centralnoj izbornoj komisiji mogu preuzeti potrebne obrasce za prijavu na izborima. Na izborima će svaki birač dobiti 4 glasačka listića. Od 9. do 25. maja se podnose prijave za ovjeru učešća na izborima za političke stranke i nezavisne kandidate. Nakon ovjere ovih političkih subjekata, od 10. do 19. juna teče rok za podnošenje prijava za ovjeru koalicija i listi nezavisnih kandidata. Podnošenje kandidatskih listi za opće izbore počinje 27. juna i trajaće do 9. jula. Pravo glasa imaće više od 3,3 miliona građana, što je blago povećanje biračkog tijela u odnosu na 2014. godinu. Izbori će koštati oko 8,5 miliona konvertibilnih maraka. Najveće stavke su planirane u iznosu od 4,7 miliona konvertibilnih maraka za stavku naknade za rad članova biračkih odbora i 1,2 miliona konvertibilnih maraka za štampanje i pakovanje glasačkih listića. Značajna stavka će biti i iznos od 565.000 konvertibilnih maraka koji je namijenjen za poštansku dostavu, odnosno poštanske usluge dostave izbornog materijala biračima koji se nalaze van Bosne i Hercegovine. Hadži Abdić je istakla da se u posljednje vrijeme radilo na unapređenju izbornog procesa te potvrdila da će birački spisak biti zaključen 30. augusta. Predizborna kampanja trajaće od 7. septembra do 6. oktobra. Odgovarajući na pitanja novinara, kazala je kako Bosna i Hercegovina ulazi u izbore u nejasnim uslovima, kao i da će federacija biti u totalnoj blokadi ako se do marta naredne godine ne izmijeni izborni zakon. Delegat SNSD-a u Domu naroda Bosne i Hercegovine Nebojša Radmanović je danas i na konferenciji za novinare kazao da je SNSD podržao izmjene izbornog zakona koje se odnose na ravnopravnost svih naroda u Bosni i Hercegovini, ali i po pitanju modernizacije izbornog procesa. On je izrazio žaljenje jer su se u proces izmjena izbornog zakona uključili strani ambasadori. Nažalost, ponovo su se uključili predstavnici međunarodne zajednice, odnosno pojedini ambasadori, da oni pokušaju da ovdje nešto urade. Mislimo da se radi o pogrešnom pristupu i zbog toga što se uključuju stranci u čisto domaći izborni proces, ali i zbog još jedne važnije stvari. Mogli ste primijetiti svi da se razgovor vodio isključivo u Sarajevu bez srpskih predstavnika. SNSD je uvijek ukazivao da su Srbi ravnopravan narod i u federaciji, kao što je i ovdje posvećivao pažnju svim narodima, konstitutivnim i ostalim, u Republici Srpskoj. I danas izražavamo nezadovoljstvo što su rasprave o izmjenama izbornog zakona vođene bez predstavnika Srba. Visoki predsjednik Međunarodne zajednice u Bosni i Hercegovini Valentin Insko danas je Vijeću sigurnosti Ujedinjenih naroda predstavio izvještaj o provedbi mirovnog sporazuma za Bosnu i Hercegovinu.
Inc, koji je u izvještaju žestoko kritikovao vlasti u oba bosansko-hercegovačka entiteta, isto kao i domaće lidere, počevši od Milorada Dodika, Dragana Čovića i Bakira Izetbegovića, naveo je kako još uvijek postoje etničke podjele u Bosni i Hercegovini i kako je trend izazivanja državnih institucija, koji je dugo bio karakterističan za entitet Republiku Srpsku, preliven i u entitet Federaciju. Ovakvi trendovi koji jačaju godinama negativno utiču na funkcionalnost države i federalnih organa vlasti, te sprječavaju integraciju zemlje u euroatlantske strukture. On je ukazao i na problem implementacije odluke Ustavnog suda Bosne i Hercegovine koja se odnosi na izborno zakonodavstvo, podsjećajući da će se u oktobru ove godine u našoj zemlji održati predsjednički i parlamentarni izbori, te da su političke stranke već započele predizbornu kampanju. Na državnom i federalnom nivou suprotstavljeni su stavovi SDA i HDZ-a, a suprotstavljeni stavovi o izmjenama izbornog zakona Bosne i Hercegovine dodatno opterećuju odnose ovih stranaka. U međuvremenu njihov koalicioni partner SBB je prijetio da će napustiti vladajuću koaliciju na oba nivoa i sve više glasa kao što glasaju opozicione političke stranke. Što se tiče rada Vijeća ministara Bosne i Hercegovine, on je naveo kako se državni organ izvršne vlasti redovno sastajao, ali da je nedostatak parlamentarne većine uveliko utjecao na rad Vijeća ministara. Ambasadorica Sjedinjenih Američkih Država u Bosni i Hercegovini Maureen Cormack ponovila je danas da vladavina zakona predstavlja veliki izazov i najvažniji okvir za uspješnu budućnost Bosne i Hercegovine. Ovo je izjavila tokom posjete Centru za edukaciju sudija i tužitelja u Federaciji, upriličene povodom svečanog otvaranja dvije rekonstruirane sale za edukaciju, koje su dijelom opremljene i zahvaljujući donaciji Ambasade Sjedinjenih Američkih Država u Bosni i Hercegovini. Tu sam više od 3 godine i stalno govorim da je vladavina prava najvažniji okvir za uspješnu budućnost Bosne i Hercegovine. Naša pomoć od $60,000 pokazuje partnerski odnos koji mi imamo. Nešto više od 1000 prosvjetnih radnika sa područja kantona Sarajevo izrazilo je danas svoje nezadovoljstvo kroz protestno okupljanje ispred zgrade vlade u Sarajevu. Zahtijevaju donošenje pedagoških standarda koji će biti osnova za kvalitetan obrazovni sistem. Iako je kasno sinoć održan sastanak predstavnika nadležnog ministarstva i sindikata, ipak prosvjetarima nije udovoljeno u svim zahtjevima, kaže potpredsjednik Saveza samostalnog sindikata Bosne i Hercegovine Selvedin Šatorović, koji ističe da razlog protesta nije materijalni status radnika. Mi smo kasno sinoć imali sastanak na kojem je bio prisutan i ministar i obzirom da nije došlo do ispunjenja svih zahtjeva, ipak smo odlučili da danas pokažemo, dakle, da jesmo za kvalitetan obrazovni proces na području, prije svega kantona Sarajevo. Ministar obrazovanja, nauke i mladih u kantonu Sarajevo je govorio o današnjem protestu prosvjetnih radnika, poručujući da su sinoć gotovo pristali na sve zahtjeve, ali da se sindikat oglušio. Usmeno smo postigli sporazum i jučer sam ja na skupštini sindikata prezentirao, međutim oni su rekli da je to kasno i da oni žele da izađu na proteste, da su odlučni u tome. Odlučnost u svojim izjavama potvrđuju i ostali predstavnici sindikata prosvjetnih radnika koji su prisustvovali današnjem protestu. Vlada može sama sebi donijeti taj zaključak i sama sa sobom ga potpisati. To za nas ništa ne vrijedi. Priznali su da krše kolektivni ugovor, priznali su sve. To znači nije do nas, već je do njih. Želim da poručim sa ovog skupa da prosvjetni radnici svih kantona, a naročito Sarajevskog kantona, su ustali u odbranu i čast prava učenika i roditelja i kvalitetne reforme. Moramo djecu spasti od prevelikih opterećenja. Moramo nastavnike, učitelje spasti od strašnog stresa kojeg zajedno sa učenicima i s roditeljima proživljavaju. Ovo nije samo priča nas, ovo je priča cijele države, cijelog našeg društva. Uz obećanje da će svi prosvjetni radnici ostati jedinstveni, nadležnima su poručili da neće odustati od svojih zahtjeva, te resor od ministra još jednom pozvali da u potpunosti ispuni njihove zahtjeve. Ministarstvo vanjskih poslova Bosne i Hercegovine je od ambasade Republike Turske u našoj zemlji zaprimilo informaciju o najavi radne posjete predsjednika Republike Turske Bosne i Hercegovine. Informacija je proslijeđena predsjedništvu kao organu nadležnom za komunikaciju sa organima drugih zemalja u rangu šefa države, saopćeno iz ovog ministarstva. Posjetu je najavio i ambasador Turske u Bosni i Hercegovini Haldun Koç, kazavše da je riječ o radnoj posjeti.
Također u sklopu ove radne posjete Bosne i Hercegovine predviđeno je da predsjednik naše zemlje prisustvuje i šestom redovnom zasjedanju Generalne skupštine Unije Evropskih demokrata Turske, čiji termin je utvrđen već mnogo ranije također, kao i da se uvaženom predsjedniku dodijeli počasni doktorat Internacionalnog univerziteta u Sarajevu, koji također, o kojem se već donijela zvanična odluka mnogo ranije. Tužilaštvo Bosne i Hercegovine zatražilo je od apelacionog vijeća da prvostepenu presudu kojom su Naser Orić i Sabahudin Muhić oslobođeni optužbi za ratne zločine počinjene u selima u okolini Srebrenice ukine, te da se postupak obnovi. Odbrane su predložile da se žalba tužilaštva odbije u cijelosti i potvrdi prvostepena presuda iz oktobra prošle godine. Tužilaštvo je žalbu izjavilo zbog bitne povrede odredaba krivičnog postupka i nepotpuno i netačno utvrđenog činjeničnog stanja. Odbrane Orića i Muhića žalbu tužilaštva Bosne i Hercegovine smatraju konfuznom, nejasnom i nerazumljivom. Apelaciono vijeće će odluku donijeti naknadom. Obilaskom mezarja, polaganjem cvijeća i učenjem Fatihe danas je obilježena 26. godišnjica zločina nad bošnjačkim civilima u Srebrenici i okolnim selima. U centru Srebrenice je prije 26 godina prema svjedočenju preživjelih od strane srpskih vojnika zapaljeno desetine kuća. U zapaljenim kućama je izgorjelo 12 osoba, a još 18 ih je ubijeno u centru grada. Istog dana ubijeno je i 30 bošnjaka u srebreničkim selima Dobra, Kliješće i Žabokvica te drugi. Svaki 8. maj je negdje isti osjećaj. Obilježavanje, drago mi je da je na ovaj dan obilježen i zbog drugih ljudi koji su popaljeni naravno u svojim kućama. I eto, moja su djeca na taj dan ostala bez oca na način kako su neki drugi ljudi odlučili da tako bude. U centru Rima eksplodirao je autobus i nema informacija o povrijeđenima zahvaljujući prisebnošću vozača, javili su italijanski mediji. Autobus je eksplodirao nakon požara, što je bio signal vozaču da odmah isprazni autobus. Policija i hitne službe stigle su na mjesto eksplozija. Prema izvještajima medija, vatra od eksplozije se u jednom trenutku proširila na obližnu trgovinu. Stanarima zgrada u okruženju policija je naredila da zatvore prozore zbog ispuštanja eventualnih otrova u eksploziji iz koje se vijorio gusti crni dim. Mediji navode i da je vodeća firma u rimskom javnom prevozu Atak pokrenula istragu uzroka požara i eksplozije. Inače, ovo je 7. incident ove godine. U nastavku ove Ninfa donosimo i ostale vijesti svijeta koje su dijelom obilježile ovaj utorak. Najmanje dvije osobe poginule su u sudaru teretnog i putničkog voza na jugu Njemačke, objavili su lokalni mediji Njemačka željeznica. Njemačka željeznica saopćila je da je do sudara dva voza došlo oko 21 sat i 20 minuta po lokalnom vremenu na liniji između Ingolstadta i Augsburga u Bavarskoj. Zbog poplave koja se dogodila na kruzeru Carnival Dream, putnici su se osjećali kao u filmu Titanic, piše Miami Herald. Do poplave na luksuznom brodu došlo je nakon pucanja cijevi u četvrtak. Voda je poplavila devetu palubu, a poplavljen je bio hodnik i 50 soba. Brod se zbog poplave vratio u matičnu luku u New Orleansu. Snimak poplave objavila je na svom Facebook profilu jedna od putnica kruzera, koja je napisala da je situacija bila dramatična poput one iz filma Titanic, kao i da se čulo razbijanje violina i pribora za jelo. Poplavom na brodu bilo je pogođeno 100 putnika na devetoj palubi. Na kruzeru je u trenutku poplave bilo 3600 putnika koji su krenuli na sedmodnevno krstarenje po Karibima. Rusija će na vojnoj paradi povodom Dana pobjede nad fašizmom pokazati svoje najnovije oružje, tenk na daljinski, piše BBC. Osim tenka Uran-9 na paradi 9. maja, kojom Rusi obilježavaju Dan pobjede i odaju počast milionima stradalih u Drugom svjetskom ratu, Putin planira da svijetu pokaže i svoje drugo najnovije oružje, koje je testirao tokom sukoba u Siriji, navodi britanski javni servis. Tenk na daljinsko upravljanje opremljen je protivtenkovskim raketama, topom i automatskom puškom. Biće prikazani i najnoviji dronovi, protivbrodski projektili, robot tenk Uran-6, koji čisti mine, koji se odlučno pokazao na sirijskim ratištima. Kratko još informacija o vremenu. Sutra u Bosni i Hercegovini sunčano uz umjerenu oblačnost. Tokom dana
porast na oblake. Posle podne i u večernjim satima očekuju se kiša, pljuskovi i grmljavina. Vjetar slab do umjeren u Bosni istočni i sjeveroistočni, a u Hercegovini jugozapadni. Jutarnje temperature će se kretati od 7 do 12, na jugu od 13 do 18, a dnevnje će biti od 21 do 26 stepeni. Gledali ste centralnu informativnu emisiju televizije OBN. U nastavku našeg programa slijedi sportski pregled vijesti. Doviđenja.